Što se tiče vakcinacije protiv gripa, budući da smo sad u periodu godine kada je idealno uraditi istu, jer ne zaboravimo da se vakcinalni imunitet stvara tokom 2 ili 3 nedelje od vakcinacije, savjetuje se da sve trudnice, sve osobe starije od 65 godina, lica uzrasta od 6 mjeseci pa naviše sa hroničnim poremećaj plućnog sistema, uključujući tu i astmu, pogotovo uključujući astmu, hroničnim poremećajima kardiovaskularnog sistema, ali ne misli se samo na hipertenziju, metaboličkim poremećajima, šećerna bolest, ne zaboravimo i gojaznost, pretjerana gojaznost, bubrežna disfunkcija koji imaju problema sa hroničnim neurološkim poremećajima, imunosupresijom, a pogotovo članovi porodice onih bolesnika koji su povećani rizikom od komplikacija kod kojih je kontraindikovano davanje vakcine. A ko su to? To su one osobe koje su ili bolesne, a preosjetljive na vakcinu ili češće osobe koje su na aktuelnoj imunoterapiji ili na hemoterapeuticima. Vakcinacija treba se sprovodi svake godine, pre početka sezone gripa, kao što rekoh. Imunitet se stvara na sojeve koji su sadržani vakcine. Ove godine je četvorovalentna savremena vakcina koja sadrži 2A soja i 2B soja. Naravno, osobe koje se ne vakcinišu mogu da obole nekoliko puta. A šta je dobrobit od vakcinacije? Vakcinacija ne sprečava apsolutno obolevanje od virusa gripa. Pojedine osobe koje nemaju izgrađen vakcinalni imunitet mogu da obole od virusa gripa, međutim, klinička slika će biti znatno slabija i komplikacije će biti veoma retke. Jer grip je najozbiljniji od svih akutnih respiratornih oboljenja, ne samo zbog samog delovanja virusa gripa, nego i mnogobrojnih komplikacija, prvenstveno bakterijskih superinfekcija koje se dešavaju tokom infekcije virusom gripa. Praktično, ima smisla tokom celog trajanja sezone akutnih respiratornih infekcija. Međutim, ukoliko po našim pokazateljima vidimo da se grip zahuktava, odnosno početak januari, februari, mart, tada je veća verotnoća, ukoliko grip cirkuliše u populaciji, da će osoba se, iako vakcinisana, pre zaraziti virusom gripa nego što će stvoriti vakcinalni imunitet. Idealno je sada, tokom oktobra, novembra meseca. I naravno, nemojmo zaboraviti da osim gripa imamo i čitav niz drugih izazivača akutnih respiratornih infekcija i oboljenja sličnog gripa.